Želimo vam dobroveče. Pratite dnevnik OSM televizije na početku pregled vijesti dana. Zbog govora mržnje, Centralna izborna komisija BiH izrekla novčanu kaznu Vukoti Govedarici, Srpskoj demokratskoj stranci i Partiji demokratskog progresa. Svjetske sile se miješaju u izbore u Republici Srpskoj, tvrdi predsjednik Srbije uz napomenu da će dokaze o tome objelodaniti nakon izbora. U naselju Mokro kod Pala počela izgradnja spomenika za 50 srpskih boraca. Opština Istočno Novo Sarajevo emituje obveznice u iznosu od 5 miliona maraka. Nacionalni prioritet Srbije je političko rješenje za Kosmet, istakao u Njujorku Ivica Dačić. Premijeru Švedske izglasano nepovjerenje. Sutra sunčano. Izjava predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da posjeduje dokaze da se ambasadori pojedinih zapadnih zemalja miješaju u izbore u Republici Srpskoj izazvala je brojna reagovanja. Predstavnici aktuelne vlasti Republike Srpske kažu da ovo upozorenje treba shvatiti krajnje ozbiljno, jer je poznato i koliko Vučić brine o Srpskoj i kakvim obavještajnim aparatom raspolaže. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da će poslije oktobarskih izbora u Bosni i Hercegovini iznijeti frapantne dokaze o najbrutalnijem miješanju pojedinih zapadnih sila u izbore u Republici Srpskoj. Ja ću sačekati kraj izbora. Mi se nećemo mešati u odluku našeg naroda u Republici Srpskoj. Ali ću posle izbora izneti dokaze, frapantne dokaze o najbrutalnijem mešanju pojedinih zapadnih sila u izbore u Republici Srpskoj. To su ljudi, i da vam neki još da nađu Srbe koji će Srbiju da optužuju za mešanje, onda vam je sve jasno i valjda ste sve razumeli. A to njihovo mešanje ide do tih granica. Da ambasadori pojedinih zapadnih zemalja zovu ljude na listama pojedinih stranaka i zabranjuju im da slučajno smeju da promene stranu, jer u protivnom odgovaraće i za zločine koje su počinili i za one koji nisu. Ovakvu knjigu imam stvari da se vidi kako to izgleda. Predsjednik organizacije starješina Vojske Republike Srpske Milovan Milutinović rekao je danas u Banja Luci da je međunarodni faktor dobrano upleten u izborni proces u Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj, ali da građani uprko svemu treba da glasaju za snage koje su se potvrdile u odbrani i izgradnji Republike. Dozvolite, ako gradimo neko civilizacijsko demokratsko društvo, onda je logično da pustimo građanima tih zajednica, odnosno Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, da oni donesu svoj glas, a ne da se to odvija pod pritiskama. Svakako da ima pritisaka i svedoci smo kako se oni na odgovarajući način prepliću. I dolazak mnogih specijalnih snaga koje smo mi osudili još pre mjesec dana, i to snaga za propagandno-psihološka dejstva, i mi ćemo se sa tim, nažalost, susretati i u narednom periodu, ali evo, pozvali smo javnost da se opredele prema patriotama i svoj glas daju patriotskim snagama koje su se do sada potvrdile u izgradnji i odbrani Republike Srpske. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine kaznila je novčanom kaznom SDS i PDP zbog govora mržnje Vukote Govedarice, kandidata za predsjednika Republike Srpske. Utvrđeno je da su Srpska demokratska stranka i Partija demokratskog progresa odgovorne što je Vukota Govedarica, kandidat ovog političkog saveza za predsjednika Republike Srpske, 15. septembra koristio jezik koji bi nekoga mogao navesti ili podstaći na nasilje ili širenje mržnje, čime je prekršio pravila ponašanja u izbornoj kampanji. Zbog toga mu se izriče novčana kazna u iznosu od 7.000 maraka, koju će solidarno platiti članice ove koalicije, Srpska demokratska stranka i Partija demokratskog progresa, u iznosu od po 3.500 maraka. Govedarici je izrečena novčana kazna u iznosu od 5.000 maraka. U nastavku dnevnika o predizbornim aktivnostima.
Kandidat koalicije SNSD DNS Socijalistička partija za srpskog člana predsjedništva BiH Milorade Dodik rekao je sinoć na tribini u istočnom Novom Sarajevu da će se, kada postane srpski član predsjedništva BiH, zalagati za vraćanje nadležnosti Republike Srpske. Sve što su nametili visoki predstavnici mora ponovo biti izdogovoran. Ono što su oni radili, radili su u nasilju i ja ću pokrenuti inicijativu da se predsjedništvo odmah pokrene tužba protiv visokih predstavnika koji su kršili Dejtonski mirovni sporazum, a to je kršio masovno Pediješ Daun. Ukoliko to predsjedništvo ne htjedne da uradi, ja ću naći načina da u svojoj diplomatskoj kontaktima pokušam doći do nekih zemalja u svijetu koji to mogu da urade. I to ću raditi. To će biti jedan od osnovnih prioriteta. Kandidat koalicije SNSD DNS Socijalistička partija za predsjednika Republike Srpske Željka Cvijanović istakla je da je daljnje jačanje Republike Srpske politika SNSD-a koja uživa podršku građana. Navela je da je politika SNSD-a i ravnomjeran razvoj svih lokalnih zajednica, što je vlada Srpske na čelu sa SNSD-om sve vrijeme i činila. I naš odnos prema istočnom Sarajevu mi smo pokazali kao vlada i kao vlast kroz realizaciju brojnih projekata. Moram reći da smo u ovom gradu udahnuli život i sadržaje i mnoga sredstva i mnogo napora je upravo uloženo da bi grad danas izgledao ovako kako izgleda. Ja znam da to građani istočnog Sarajeva apsolutno prepoznaju, da daju podršku ovim politikama. Ono što je važno jeste da mi razvijamo svaku lokalnu zajednicu, to jeste bila politika vlade Republike Srpske na čelu sa SNSD-om. Građani to očekuju da radimo u narednom periodu i sigurno ćemo raditi dalje na jačanju Republike Srpske. Bez Republike Srpske nemoguće je zamisliti da uopšte možemo opstati. Prema tome, to je najvažniji politički zadatak, najvažniji politički cilj, prioritet i naše politike. Na tribini u istočnom Novom Sarajevu predstavljeni su i kandidati SNSD-a za poslanike u Narodnoj skupštini Republike Srpske i u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH. Predizborna tribina održana je sinoć u Sokocu. Kandidati koalicije SNSD, DNS, Socijalistička partija za srpskog člana predsjedništva BiH Milorade Dodik i za predsjednika Republike Srpske Željka Cvijanović istakli su da je Sokolac mjesto koje ima dobru perspektivu. Mi ćemo ovdje na ovom prostoru graditi autoput, to je u našim programskim dokumentima i mi ćemo krenuti da to realizujemo shodno našim mogućnostima. Želimo ovdje da vidimo i razvoj nove industrije i vjerujem da Republika Srpska zato ima prostora, ali je potrebno da naprosto imamo jednu stabilnu političku vlast u Republici Srpskoj, a ona dolazi sa pobjedom SNSD-a. Ono što znam da je zasigurno jeste opredjeljenje ovih ljudi ovdje da se radi za jaku Republiku Srpsku. Mislim da ako poredite ovo okupljanje večeras samog SNSD-a ovdje sa zajedničkim okupljanjem drugog bloka, dakle isto na Sokocu vidi se da ovdje vlada energija, vlada ljubav za Republiku Srpsku. Na tribini na Sokocu predstavili su se i ostali kandidati SNSD-a za predstojeće izbore u Bosni i Hercegovini. Dnevnik nastavljamo pregledom ostalih aktuelnosti. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i premijerka Željka Cvijanović razgovarali su danas u Srebrenici sa načelnikom ove opštine Mladenom Grujičićem. Prema podacima vlade, do sada je u opštinu Srebrenica uloženo više od 80 miliona maraka, a posredstvom kreditnih linija Investiciono-razvojne banke Srpske plasirano je još oko milion maraka. U ovoj godini vlada Srpske uložit će još 750.000 maraka za izgradnju lokalne putne infrastrukture, ali i za unapređenje i razvoj privredne infrastrukture u ovoj lokalnoj zajednici. Iz sredstava socijalno-ekonomske komponente razvojnog programa Republike Srpske za projekte koji se realizuju na području opštine Srebrenica odobreno je oko 43 miliona maraka. Premijerka Srpske Željka Cvijanović posjetila je danas Zvornik i u naselju Pilica prisustvovala otvaranju puta dužine 3 km za koji je vlada obezbijedila 400.000 maraka. Premijerka Srpske posjetila je i Dom zdravlja u Bratuncu i prisustvovala svečanoj akademiji povodom dana opštine Bratunac. Povodom dana opštine Bratunac danas je svečani čin otvaranja kompleksa izgradnje doma zdravlja, saobraćajnica, parkinga i trotoara oko doma zdravlja, gdje je vlada Republike Srpske i opština Bratunac investirala oko 2 miliona i 400 hiljada maraka, 2 miliona i 200 hiljada je investirano u izgradnju objekta doma zdravlja, a 200 hiljada maraka ostala
infrastruktura. Vlada Republike Srpske je pokazala svoj odnos prema Bratuncu realizujući čitav niz infrastrukturnih saobraćajnih projekata, vodoprivrednih projekata ili objekata. Ulažući u objekte zdravstva, objekte školstva i dalje. Dakle, pokazali smo svoj odnos i ozbiljnost da svaka opština treba da se razvija u okviru Republike Srpske. U Narodnoj skupštini Republike Srpske danas je organizovana radna konferencija pod nazivom Uloga skupštinskih službi u procesu evropskih integracija, kojoj su prisustvovali predstavnici parlamenta iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Autonomne pokrajine Vojvodine. Na konferenciji je bilo riječi o saradnji parlamenata u svjetlu približavanja evropskim integracijama. U procesu približavanja evropskim integracijama parlament Republike Srpske jedan je od rijetkih u BiH koji i sada djelimično usklađuje svoje zakonodavstvo sa zakonodavstvom Evropske unije, što će biti prednost kada jednoga dana BiH postane kandidat i kada počne potpuno ispunjavati tu svoju obavezu. Predsjednik parlamenta Srpske Nedeljko Čubrilović zadovoljan je što je Narodna skupština i u ovom mandatnom periodu bila vodeća po svojim aktivnostima, počev od saradnje sa pokrajinskim parlamentima u Italiji i Austriji, zatim sa najvišom zakonodavnom institucijom Sankt Peterburga, Skupštinom Srbije i Skupštinom Autonomne pokrajine Vojvodina. I ova saradnja među parlamentima u Bosni i Hercegovini, znamo koliko ih ima, je veoma važna na putu Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji, u saglašavanju ne samo propisa i zakonodavstva koje nas obavezuje Evropa na tom putu, nego i boljem razumijevanju kako bi sve sporove, sve nesporazume rješavali kroz kompromisna rješenja na zadovoljstvo svih nas i na bržem putu Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. Ministarstvo za ekonomski razvoj i regionalnu saradnju kao republički koordinator u procesu evropskih integracija također ima čime da se pohvali, smatra ministar Zlatan Klokić. Od 2007. godine pa do danas ministarstvo je dalo ocjenu o usklađenosti na razna zakonska i podzakonska rješenja na 2830 ovih zakonskih rješenja, a također dalo je ocjenu usklađenosti na 112 nacrta, odnosno prijedloga strateških dokumenata koje je donio ovaj parlament. A međuparlamentarna saradnja nastavlja se i sutra. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović sastaće se u Beogradu sa predsjednikom Narodne skupštine Srbije Majom Gojković, sa kojom će potpisati memorandum o obrazovanju Komisije za saradnju parlamenata Srpske i Srbije, a nakon toga uslijedit će i sastanak sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Predstavnici organizacije Starješina Vojske Republike Srpske danas su na konferenciji za novinare u Banja Luci prenijeli poruku generala Ratka Mladića srpskom narodu o potrebi očuvanja Republike Srpske i stvorenih vrijednosti, kao i njegovom pristupanju ovoj organizaciji. General Ratko Mladić, koji se nalazi u pritvoru u Hagu, dao je pisanu saglasnost da organizacija Starješina Vojske Republike Srpske pokrene postupak za njegov izbor za počasnog predsjednika te organizacije. U pristupnici je između ostalog Mladić kao mjesto stanovanja naveo Hag, zatim da nema mnogo odlikovanja, da nema broj telefona, a odgovor na pitanje u mailu napisao je "Nemam to čudo". O pristupanju u članstvo Mladić je naveo i sljedeće. Puno materijalnom i moralnom odgovornošću dajem saglasnost Skupštine organizacije da budem biran za počasnog predsjednika organizacije, ne radi mene, nego podrške ciljevima definisanim statutom organizacije i potrebno okupljanja patriotskih snaga oko osnovnih ciljeva i obaveza usmjerenja na čuvanje Republike Srpske i povećane brige za porodice poginulih, ratne vojne invalide, borci i starešine koji su dali nesebičan doprinos stvaranju i odbrani Republike Srpske. Neka živi Republika Srpska. 16.9.2018. general Ratko Mladić, tvoje ruči. Milutinović kaže da mu je tokom razgovora Mladić rekao da se mora očuvati Republika Srpska u čije su temelje ugrađeni životi 30.000 najboljih sinova i kćeri srpskog naroda, te da je to obaveza svih republičkih organa i organizacija. A iz organizacije Starješina Republike Srpske istakli su i da podržavaju odluku Narodne skupštine Republike Srpske da odbaci izvještaj Komisije za istraživanje događaja u i oko Srebrenice od jula 1995. godine, te naveli da u komisiji koja bude sačinjavala novi izvještaj treba biti neko iz njihovih redova, jer oni jedini imaju cjelovitu sliku o tamošnjim dešavanjima, a što je od presudnog značaja za istinu. Tražimo da nam se omogući da podržimo rad komisija i damo svoj doprinos borbi za istinu i pravdu.
jer su one od vitalnog interesa za Srbe i Republiku Srpsku. Na to nas obavezuju ciljevi naše organizacije i naš patriotizam, a pre svega naš moto. Čast je služiti otadžbini. I molim vas, dozvolite mi da ovo ponovim, prvenstveno zbog onih koji nisu još potpuno svjesni ovoga. Čast je, gospodo draga, služiti otadžbini. Iz ove organizacije pozivaju gradsku upravu i skupštinu Banja Luke da što prije donesu pravilnik o kriterijima prema kojima se neko može sahranjivati u aleji velikana i zaslužnih građana na lokalnom novom groblju u Vrbanji, kako bi od zaborava sačuvali i pripadnike Vojske Republike Srpske i ugledne komandante i borce koji su zaslužni za stvaranje Republike Srpske, poput Momira Talića, Novice Simića, Slavka Lisice i drugih. Zaštićeni svjedok O1 tužilaštva BiH izjavio je danas u sudu Bosne i Hercegovine da u ranijim iskazima o ubistvima Srba na području Srebrenice 1992. godine nije pominjao Nasera Orića jer se bojao za svoj život i život svoje porodice. Svjedok je rekao da je o zločinima koje je Orić počinio počeo da govori tek kada je od Agencije za istrage i zaštitu BiH dobio obećanje da će biti zaštićen i da će izaći iz BiH. U nastavku obnovljenog suđenja komandantu takozvane armije BiH u Srebrenici Naseru Oriću i pripadniku te vojske Sabahudinu Muhiću za zločine nad Srbima u Srebrenici 1992. godine, ovog svjedoka su pred apelacionim vijećem suda BiH putem videolinka iz Beograda unakrsno ispitale odbrane optuženih. I danas je Orićev branilac Lejla Čović nizom pitanja nastojala da obori njegov kredibilitet, na što je reagovao tužilac Miroslav Janjić ulaganjem brojnih prigovora. Nastavak suđenja zakazan je za 8. oktobar. U Paljanskoj mjesnoj zajednici Mokro počela je izgradnja spomenika borcima poginulim u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu. Načelnik opštine Pale Boško Jugović i predsjednik boračke organizacije Pale Mihajlo Paradžina posjetili su danas gradilište ovog spomenika. Vrijednost projekta je 35.000 maraka, a investitor je opština Pale. Radove je posjetio i BH parlamentarac Staša Košarac. Pored spomenika u Mokrom posvećenog borcima poginulim u Drugom svjetskom ratu, bit će izgrađen i spomenik borcima poginulim u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu. Plan je da se napravi reprezentativan spomen park za sve borce koji su dali život za slobodu srpskog naroda. Mještani Mokrog izrazili su zadovoljstvo jer je konačno realizovana dugogodišnja ideja. Učesnik odbrambeno-otadžbinskog rata Janko Minić rekao je da je ponosan na svoje saborce sa kojima je stvarao Republiku Srpsku. Drago mi da smo najzad stekli snage da napravimo ovaj spomenik, jer to poginuli borci su zaslužili. Drugo, drago mi je da je ovdje u stopu spomenika žrtvama Drugog svjetskog rata. I moja inicijativa je i dalje da ovdje stavimo obilježje i borcima iz Prvog svjetskog rata. Tako da đaci iz ove osnovne škole ovdje u Mokrom mogu da održe historijski čas. Da vide kako su im i pradjedovi, i djedovi, i očevi ginuli za slobodu na ovome kraju. I zahvaljujući tim koji će biti obilježeni ovdje, da jednom, da drugom, trećem spomeniku, mi danas živimo ovdje u slobodi i miru. Načelnik opštine Pale Boško Jugović rekao je da će spomenik biti izgrađen u narednih 30 dana. Trenutno je planirana rekonstrukcija gdje će se dograditi određen dio koji će na spomenika koji će biti posvećen borcima ovog zadnjeg odbrambeno-otadžbinskog rata i postoji čak inicijativa da i borce Pale u Prvom svjetskom ratu imaju svoje spomen obilježje, tako da bi jednostavno bio zaokružen jedan kompleks da svi oni koji su dali za svoje živote za srpsku državu, a rodom su sa ovih područja ili su živjeli ovdje ili su u bitkama poginuli i stradali, budu na jednom mjestu i ovaj kompleks će biti napravljen onako kako dolikuje. Opština Pale investira oko 35.000 konvertibilnih maraka. Osim toga, bit će obezbijeđen i nadzor i projektna dokumentacija, sve naravno u zajedništvu, u koordinaciji sa boračkom organizacijom. Izgradnja ovog spomenika je veoma važan projekat, rekao je predsjednik boračke organizacije Pale i dodao da je neophodno unaprijediti društveni status porodica poginulih boraca kao i svih boračkih kategorija. Ovdje jeste koincidencija kraj spomenika borcima iz NOB-a i civilnim žrtvama fašističkog terora, jer su to Srbi koji se u proteklom periodu borili za slobodu, to su nečiji stričevi, djedovi, braća, očevi i slično.
i to je razlog. Projekat je ovdje predviđen da kažemo da to bude jedna kompozicija, ta dva zajednička spomenika, i svakako potrebno da se uradi ovo uređenje sa ovim prostorom koji će biti kao spomen park. BH parlamentarac Staša Košarac rekao je da je izgradnja ovog spomenika od izuzetnog značaja za čuvanje uspomene na borce zaslužne za stvaranje Republike Srpske. Potvrda je srpski narod vijekom bio slobodarski narod, da je naša primarna borba bila borba za slobodu i državu, i ovo što jeste veoma važno jeste činjenica da se na ovom mjestu imamo gotovo identičan spomenik borcima Narodnooslobodilačkog rata, Srbima koji su stradali sa ovih područja, samo zato što su željeli slobodu i mir, i naravno iz posljednjeg odbrana otadžbinskog rata, gdje također srpski narod manifestuje svoju neophodnu borbu za slobodu i, rekao bih, spas svojih najbližih i najdražih. Na spomeniku posvećenom borcima poginulim u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu biće upisana imena 50 boraca sa područja mjesne zajednice Mokro. Odbornici Skupštine opštine Istočno Novo Sarajevo donijeli su danas odluku o izmjenama i dopunama odluke o kreditnom zaduženju opštine i odluku o emitovanju prve emisije obveznica u iznosu od 5 miliona maraka. Načelnik opštine Ljubiša Ćosić podsjetio je da je ranije bila donesena odluka o kreditnom zaduženju kod komercijalnih banaka, ali da nijedna banka nije prihvatila ponuđenu kamatu i rok otplate, te da je odlučeno da se opština kreditno zaduži emitovanjem obveznica. Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubiša Ćosić istakao je da će od 5 miliona maraka 2 miliona 750 hiljada biti iskorišćeno za vraćanje dugoročnog zaduženja, dok će oko 2 miliona 250 hiljada biti investirano u kapitalne projekte. Od čega milion konvertibilnih maraka ide za izgradnju sportske dvorane, 700 hiljada maraka ide za ulicu Dečanska, 200 hiljada maraka ide za ulicu u poslovnoj zoni, 300 hiljada maraka ide za budući park u Hilandarskoj i nešto oko 150 hiljada maraka ide za rekonstrukciju saobraćajnica, prije svega saobraćajnice Cara Lazara u centru takozvane Kocke. Mislim da smo sredstva kvalitetno rasporedili, imajući u vidu važnost projekata. Dečanska poslovna zona, sportska dvorana su priča o kojoj smo već dugo govorili. Mi sportsku dvoranu financiramo milion iz kredita i milion iz tekućih izvora, odnosno iz budžeta 2019. i nadam se 2020. godine. Moram reći da ovo je već unaprijed poznato, jer već će otkupiti te obveznice kao i garantni fond. Cijeli ovaj posao će biti okončan do kraja. Jako je bitno reći da ćemo, to sam obavijestio odbornike, postićemo uštedu na visini kamatne stope. Prije svega, potom rata nam više neće biti nekih 53,5 hiljada maraka, već nadamo se 36,5 hiljada maraka, što će značajno olakšati funkcionisanje javnih financija u opštini Istočno Novo Sarajevo. Odbornici Skupštine opštine Istočno Novo Sarajevo danas su usvojili regulacioni plan Čiča. Stvaramo uslove da prodamo jednu lokaciju koju smo kreirali po zahtjevu napred poznatog investitora koji treba da zaposli opštinu Istočno Novo Sarajevo, u stvari koji treba da premesti firmu iz Sarajeva u Istočno Sarajevo. I u toj firmi će raditi 75 elektroinženjera dodatnog osoblja, siguran sam da će biti prostora za novo zapošljavanje. Također imamo 3-4 privredna subjekta koja su voljna da kupe zemljište na području Čiče i da u tom dijelu grade svoje poslovne objekte, stabilizuju svoje poslovanje i ostanu na tom području. I dio koji se odnosi 35 dunuma zemljišta, koji se odnosi na rekreacijalno sportsku zonu koja predviđa izgradnju bazena, će ovim regulacijalnim planom biti utvrđen tako da će imati slobodu da u okvir tih 35 dunuma sa sve jednim investitorom dogovaramo kako on želi da pozicionira to. Na sjednici je usvojena i odluka o pokretanju postupka o utvrđivanju opšteg interesa za eksproprijaciju više od 10 dunuma zemljišta na lokaciji buduće saobraćajnice Dečanska, a sredstva za kupovinu obezbijedit će Vlada Republike Srpske. Policija iz Istočnog Sarajeva pronašla je na području Pala u dvije odvojene grupe 14 ilegalnih migranata iz Pakistana. Iz Policijske uprave Istočno Sarajevo saopšteno je da su ova lica predata službi za poslove sa strancima na daljnje postupanje. I na području Bijeljine policija je pronašla 15 migranata, saopšteno je iz Bijeljinske policijske uprave.
Pronađeni migranti su mlađe životne dobi, a na teritoriju Republike Srpske ilegalno su ušli iz susjednih zemalja. Lica su predata službenicima granične policije BiH i inspektorima na daljnje postupanje. Do sada je registrovano oko 15.000 migranata koji su ušli u Bosnu i Hercegovinu. Oko 14.000 migranata zatražili su azil, a mali broj njih je zvanično podnijelo zahtjev za azil, naveo je ministar bezbjednosti BiH Dragan Mektić. Mektić tvrdi da se drastično smanjio broj ilegalnih migranata koji trenutno borave u Bosni i Hercegovini. Negdje za razliku od ljetos, kad je u jednom momentu na neki način dogodilo se to da jedan veći broj migranata zadesio se u Bosni i Hercegovini, sada najveći broj tih migranata i izlazi, tako da vrlo sve se više i više smanjuje broj tih migranata koji trenutno borave u Bosni i Hercegovini. Taj broj sada ispod 2000. Prilično ispod 2000, tako da sad nemamo nekih ozbiljnih problema više ni sa smještajem. Kasarna Ušivak ovdje bit će ove sedmice u funkciji, neki tehnički problemi sa električnom energijom. U Unsko-sanskom kantonu funkcionuše u Bihaću đački dom, hotel Sedra, jedino imamo problema na prostoru opštine Velika Kladiša, ali nas tu lokalna vlast opstruiše na način da ne dozvoljava da se izvrši priključak na lokalnu vodovodnu mrežu tog prihvatnog centra u Agrokomercu i tu i postoji ta vrsta problema. Premijer Srbije Ana Brnabić na prijemu u Njujorku zahvalila je američkom predsjedniku Donaldu Trumpu u ime svih građana Srbije za otvorenost prema Srbiji, prenose srpski mediji. Premijerka Brnabić prisustvovala je sinoć u Njujorku prijemu koji je priredio predsjednik Donald Trump uoči početka generalne debate na zasjedanju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Bilo odlično. Prijem je bio dobar zato što je dao meni priliku da se vidim sa svim predvodnicima delegacija, bilo da su predsjednici ili premijeri zemalja, puno poznatih lica, dobrih partnera, dobrih saveznika, nekih ljudi sa kojima još uvijek imamo otvorene teme pa moramo da razgovaramo, tako da je bilo jako zanimljivo i korisno biti na jednom mjestu sa svim tim ljudima. Meni je nekako bilo prisan jako razgovor sa predsjednikom Evropske komisije gospodinom Junckerom, premijerom Belgije Charles Michelom, predsjednikom Kipra, predsjednikom Austrije, naravno prijatelji iz regiona, pre svega premijer Bugarske Bojko Borisov, tako da je bilo jako dobro i bilo je jako i mislim da je to važno za građane Srbije. Divno vidjeti da Srbija zaslužuje jedno novo poštovanje u svetu, da svi prepoznaju napore predsjednika Vučića da izgradimo jedan miran, stabilan, bezbedan region. Naravno, uvijek prvo pitanje i prva tema je dijalog Beograda i Prištine, ali isto tako i reforme u Srbiji i dobri ekonomski rezultati i pokazatelji koje imamo, tako da uvijek stvarno lepo predstavljati Srbiju. Prvi potpredsjednik vlade Srbije i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio je u Njujorku da je nacionalni prioritet Srbije postizanje političkog rješenja za pitanje Kosova i Metohije. Braneći svoj suverenitet i teritorijalni integritet, Srbija brani međunarodno pravo, povelju Ujedinjenih nacija, očuvanje međunarodnog mira i bezbjednosti, ali i svoj nacionalni i istorijski identitet. Rekao je Dačić sinoć na samitu o miru u čast godišnjice rođenja Nelsona Mandele uoči početka 73. zasjedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Pridajemo poseban značaj delovanju misije Ujedinjenih nacija na Kosovu i Metohiji i ističemo da je statusno neutralno prisustvo UNMIK-a u nesmanjenom obimu od suštinskog značaja za stabilnost i stvaranje uslova koji treba da vode u pravcu trajnog i održivog rešenja za pitanje Kosova i Metohije. Nacionalni prioritet Republike Srbije je postizanje političkog rešenja za pitanje Kosova i Metohije. Braneći svoj suverenitet i teritorijalni integritet, Srbija brani međunarodno pravo, povelju Ujedinjenih nacija, očuvanje međunarodnog mira i bezbednosti, ali i svoj nacionalni i istorijski identitet.
Srbija je iskreno posvećena miru i dijalogu koji se uz posredovanje Evropske unije vodi između Beograda i Prištine, kao i implementaciji postignutih dogovora. Vodeći odgovornu politiku, činit ćemo sve da interesi našeg naroda, ali i regionalni mir i stabilnost budu zaštićeni. Iz svijeta, američki predsjednik Donald Trump rekao je danas da ne planira sastanak sa iranskim predsjednikom Hasanom Rohanijem, ali je nagovijestio da je spreman za takav susret u budućnosti. Glavni savjetnik iranskog vođe Alija Hahamneija rekao je ranije da nikada neće biti prihvaćena ponuda Vašingtona o sastanku sa iranskim liderima. Ponudu je uputio američki državni sekretar Mike Pompeo u emisiji Fox Newsa u nedjelju 23. septembra. Trumpovi i Pompeov sansed nikada neće ostvariti, izjavio je iranski savjetnik Ali Akbar Velayati. U nastavku još nekoliko vijesti iz svijeta. Švedskom premijeru Stefanu Levenu u parlamentu je izglasano nepovjerenje i on će morati da odstupi s vlasti, ali za sada ostaje da rukovodi prelaznom vladom do izbora nove. Reuters podsjeća da nakon izbora održanih 9. septembra ni jedna stranka nije obezbijedila stabilnu većinu. Levenov blok lijevog centra ima 144 poslanika, jednog više od opozicionog saveza koji okuplja stranke desnog centra. Izglasavanje nepovjerenja Levenu podržala su i 62 poslanika anti-imigracione stranke švedskih demokrata, a Reuters navodi da i dalje nije jasno da li će oni podržati vladu koju bi sastavio opozicioni savez. Nastavak kinesko-američkih trgovinskih pregovora je otežan pošto Sjedinjene Američke Države stavljaju Kini nož pod grlo, izjavio je zamjenik ministra trgovine Kine Wang Shouwen, prenosi Reuters. Navodi se da je Wang na konferenciji za medije rekao da datum kada će pregovori u potpunosti biti obnovljeni zavisi od volje Sjedinjenih Američkih Država. Ne može da se kaže da su svi raniji razgovori o trgovini bili beskorisni, ali su Sjedinjene Američke Države napustile međusobno razumijevanje sa Kinom, poručio je Wang. Reuters navodi da je u Njujorku u obraćanju na sastanku predstavnika Poslovnog savjeta Sjedinjenih Američkih Država, Kina i Nacionalnog komiteta za američko-kineske odnose, kineski ministar spoljnih poslova i državni savjetnik Wang Yi ocijenio da u sukobu Kine i Sjedinjenih Američkih Država gube obje strane. Američki zvaničnici počeli su da traže odgovarajuću lokaciju u Poljskoj radi uspostavljanja nove američke vojne baze, rekao je američki ministar odbrane James Mattis. Utvrđujemo kapacitete, sada smo u fazi istraživanja i još nije donesena ni jedna odluka, rekao je Mattis novinarima. Dodao je da američki zvaničnici procjenjuju šta tačno Poljska ima i analiziraju da li može da ispuni sve zahtjeve otvaranja jedne baze. Mattis je rekao da Washington cijeni ponudu vlade Poljske, ali da će se Washington konsultovati sa regionalnim partnerima prije donošenja konačne odluke. Nakon svijeta o još jednoj domaćoj aktuelnosti. Ljetna sezona na Jahorini zvanično je zatvorena u nedjelju 23. septembra, kada je na ovoj planini obilježena i Evropska nedjelja sporta. U toku nezapamćene dobre ljetne sezone na Olimpijskoj planini ostvareno je oko 10.000 ljetnih vožnji, što je za 78% više u odnosu na prošlu sezonu. Prihod za ljetnu sezonu veći je za 103% u odnosu na prethodno ljeto na ovoj planini. Prihodi od prodaje karata dostigli su iznos od gotovo 64.000 maraka i nadmašio je prethodne dvije ljetne sezone za više od 5.000 maraka. Jahorina pokazuje da je destinacija zanimljiva posjetiocima 365 dana u godini. Olimpijski centar Jahorina intenzivno se priprema i za narednu zimsku sezonu. U toku su finalni radovi na sistemu osnježavanja. Vještačko jezero se puni vodom, uređuju se već postojeće staze, ali se prave i nove staze, kao i vezni putevi koji će sigurno doprinijeti da naredna zimska sezona na Jahorini bude bolja čak i od prethodne koja je oborila sve dotadašnje rekorde. Ovom informacijom završavamo Dnevnik. Hvala za pažnju i ugodno veče. Zbog govora mržnje, Centralna izborna komisija BiH izrekla novčanu kaznu Vukoti Govedarici, Srpskoj demokratskoj stranci i Partiji demokratskog progresa. Svjetske sile se miješaju u izbore u Republici Srpskoj, tvrdi predsjednik Srbije uz napomenu da će dokaze o tome objelodaniti nakon izbora.
U naselju Mokro kod Pala počela izgradnja spomenika za 50 srpskih boraca. Opština Istočno Novo Sarajevo emituje obveznice u iznosu od 5 miliona maraka. Nacionalni prioritet Srbije je političko rješenje za Kosmet, istakao u Njujorku Ivica Dačić. Premijeru Švedske izglasano nepovjerenje. Sutra sunčano.